la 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 la. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Poštovani cijenjeni gledatelji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nalazimo se u još jednom predavanju, još jednoj emisiji u kojoj govorimo nešto više o islamskim šartima, odnosno govorimo o pojedinostima koje su vezane za osnove islama i još smo u tematici koja govori o namazu i danas ćemo govoriti, inša Allahu ta'ala, nešto više o nafilama koje slijede farzove. To su u stvari sunneti, a nafila inače u arapskom jeziku označava povećanje ili dodatak. A u šerijatskoj terminologiji, kada se spomeni riječ nafile, odnosno nafila, podrazumijeva svako djelo, svaki postupak koji nije strogo propisan, nije ni farz, nije ni vađib, nije ni propisan, odnosno nije obaveza. I tako svako djelo koje označimo kao sunnet, kao pohvalno, računa se nafilom. To jeste djelom koje je dobrovoljno za čovjeka, za osobu koja je zadužena šerijatskim propisima, jer takvo djelo je dodatno, dodaje se na farzove i naravno da svaka nafila nije sunnet. Neke nafile su samo, znači, preporučene, pohvalne, ali nisu na stepenu potvrđenog sunneta, dok imamo nafila koje su naravno sunnet, kao što smo to pojasnili. Sunnet u jeziku označava pravac, bez obzira kakav taj pravac bio, taj put kakav bio. Bilo se radi o putu koji je ispravan, o putu koji je neispravan. Međutim, kada se u šerijatskim tekstovima spomene riječ sunnet i naravno u našoj terminologiji koja je usaglašena, u šerijatskoj terminologiji, sunnet podrazumijeva pravac koji je posebno zacrtan u vjeri, ali on nije ni strogo propisan, niti je uopće propisan kao obaveza. Nije ni farz, ni vađib, nego pod sunnetom podrazumijevamo. Znači, slijeđenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, slijeđenje pojedinosti i pitanja vjere koje nisu na stepenu stroge obaveze ili uopće obaveze, to jeste, kako kažemo, u šerijatskoj terminologiji i prema hanefijskoj pravnoj terminologiji, nisu ni farz, nisu ni vađib. Kada govorimo o nafilama, znači, potrebno je spomenuti zašto su one i nama propisane, odnosno mudrost toga. Nafila je propisana kako bi se nadoknadio određeni nedostatak u našim farzovima, u našim djelima i postupcima koje obavljamo i koji su strogo propisani Kur'anom, odnosno nekim slučajevima i sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako se prenosi od Ebu Hurejre radijallahu anhu da je rekao da je čuo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako govori: prvo zašto će rob na sudnjem danu biti pitan i zašto će odgovarati jeste namaz. Pa ukoliko namaz bude ispravan, onda će uspjeti i sebi će obezbijediti pobjedu. Ako namaz bude neispravan, onda u tom slučaju je propao. Ukoliko se desi da nešto od njegovih namaza, farz namaza, bude manjkavo, ne bude potpuno, onda će gospodar uzvišeni Azze wa Džele reći: pogledajte da li je moj rob imao kakvih dobrovoljnih dijela. Pa mu upotpunite tim dobrovoljnim dijelima, odnosno na filama, taj farz koji je činio i koji je sada manjkav. Zatim će se na isti takav način
tretirati i ostala njegova djela kao što se prenosi u sunenu imama Tirmizija. Zatim, nafile se obavljaju kako bi se prekinule šeitanove ambicije, tam'u šeitan, njegov poriv. Jer jedan od velikih učenjaka hanefijske pravne škole, Kadi Han, kaže da se sunnet obavlja prije farz namaza kako bi se obuzdala, odnosno kako bi se prekinula i dokrajčila ambicija šeitana. Pa on kaže, onaj ko se ne bude pokoravao Allahu subhanahu wa ta'ala u onome što mu nije propisano kao obavezno, kako će se onda pokoravati u onome što mu je propisano kao obavezno. Zato se obavlja sunnet prije farza, kada se radi o onim namazima koji imaju sunnete prije farza, da bi se upotpunio i ovaj dio. Zatim, općenito radi približavanja Allahu subhanahu wa ta'ala, obavljaju se na fila namazi, jer od Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi se da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, da je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, onaj ko bude ratovao protiv moga štićenika, protiv moga evlije, ja mu najavljujem rat. Ovaj hadis je poznat, ovaj hadis je kudsi. Moj mi se rob neće ničim dražim približiti od onoga što sam ja njemu propisao kao obavezno. I sve će mi se moj rob približavati neprestano, na filama se, dok ga ja ne zavolim, a kada ga ja zavolim, postanem sluh kojim sluša, to jest Allah dželešanuhu dadne čovjeku snagu sluha, pa sluša samo ono što je dobro. Postanem vid kojim gleda, to jeste Allah dželešanuhu dadne čovjeku snagu njegovom vidu, pa gleda samo ono što je dozvoljeno, a izbjega ono što je zabranjeno. I ruka kojom dotiče, to jeste ruka kojom on dohvata, u prenesenom značenju, čovjek će se prihvatati i dohvatati samo ono što je dozvoljeno, što je halal. I noga kojom kroči, to jeste, on će ići samo ka onome što je dozvoljeno. Pa ako me nešto on upita, ja ću mu to sigurno dati, kaže Allah dželešanuhu, nakon što se Allah dželešanuhu približio na filama. A ako od mene zatraži utočište, ja ću mu ga sigurno pružiti. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, nisam se ni oko čega više dvoumio, nego kao što sam se dvoumio oko usmrćivanja vjernika, da mu dadim smrt. On mrzi smrt, a ja mrzim da mu nanesem zlo. Ali ipak je, dragi naši gledatelji, smrt propisana čovjeku i svaki čovjek, bio vjernik ili nevjernik, mora proći kroz ove faze koje su mu propisane. Ovaj hadis prenosi inače Al-Buhari. Kada se radi o nafilama koje dolaze popratno uz propisane namaze, te nafile se dijele na pritvrđene sunnete i na nepritvrđene sunnete, sunen mu'akkede i sunen gajr mu'akkede. Kada se radi o pritvrđenim sunnetima, njih ima nekoliko, mi ćemo ih nabrojati, to su dva rekata sunnet namaza prije samog obavljanja sabah namaza. Znači, dva rekata sunneta sabah namaza. I ovi sunneti su najjači sunneti s obzirom i gledajući na predaje koje govore o ovim sunnetima i koji postiču na obavljanje ovih sunneta. Od Ajše radijallahu anha prenosi se da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, dva rekata fejr namaza, to jeste sabah namaza, su bolji od dunjaluka i svega što je na dunjaluku, kako bilježi predaju Imam Muslim. A od Ebu Hurejre radijallahu anhu također se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nemojte ih izostavljati pa makar vas tjerala konjica, to jeste makar vi bili u bijegu, to jeste makar vi ratovali. Znači, to su veoma teške okolnosti, vanredne okolnosti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam govori o tome, o ovim sunnetima sabahskog namaza, da se čak ni u tim okolnostima ne izostavljaju. Ovo predaju prenosi Imam Ebu Davud. Stoga su neki fakihi, to jeste
neki islamski pravnici govorili da je ovaj namaz u stvari obavezan na osnovu ovih hadisa. Međutim, ono mišljenje koje je odabrano kod većine islamskih učenjaka, a naravno i kod hanefijskih pravnika, jeste da je obavljanje sunneta kada se radi o sabah namazu, znači sabahskih sunneta, da je to nafila, odnosno da je to pritvrđeni sunnet u ovom kontekstu i ovome smislu. Pohvalno je da se prilikom učenja na namazu, to jeste na ovim sunnetima sabahskim, na prvom rekatu prouči sura Kul ja ejuhel kafirun, a na drugom Kul huvallahu, odnosno sura Al-Ikhlas. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alaihi wasallam na ovim sabahskim sunnetima učio suru, znači Al-Kafirun, i da je učio suru Al-Ikhlas, to jeste Kul huvallahu, prema predaji koju bilježi Imam Muslim. Zatim, općenito, pohvalno je da ova dva rekata koji se obavljaju, da se sa njima ne oduži, odnosno da ih ne klanjamo dugo. I vidimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto kraće klanjao, to jeste učio je kratke sure na njima i nije oduljivao u samom ruku, odnosno prilikom obavljanja sežde. Jer se prenosi od Ajše radijallahu anha da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kratko klanjao ova dva rekata prije, znači farza sabahskog namaza. Kaže da bih ja čak mogla reći i dvoumiti se da li je on proučio Fatihu ili ne, prema predaji koju bilježi Imam al-Buhari. Što znači, Ajša radijallahu anha nam prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ispunjavao one uslove koje je potrebno da se ostvare prilikom obavljanja namaza, međutim nije duljio u obavljanju ovoga namaza. Kada se radi o sunnetima na sabahu, potrebno je i lijepo je da se obave u prvom vremenu, i to također u kući, u vlastitom domu. To je bio običaj prvih generacija i također i hanefijski učenjaci o tome govore. Nema smetnje, naravno, da se to obavi u džami. Tako je i to naša danas tradicija. Međutim, ono što je efdalnije u ovom slučaju jeste da se sunnete obave u kući, zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako radio. Njegova kuća je, naravno, njegov dom bio blizu, odmah, znači, uz samu džamiju. Zatim, lijepo je i gotovo preporučeno da se sabahski sunneti obavljaju i na putovanjima, čak i kada kratimo ostali namaze, kao što nam je propisano. I prema hanefijskoj pravnoj školi nije ispravno obavljati ovaj namaz kao ostali nafile. Mi znamo, kada se radi o nafila namazima, da postoje određeni, možemo uslovno reći, popusti, odnosno da postoje određene olakšice, pa se ovi nafile mogu klanjati i sjedeći, odnosno i ležeći. U hanefijskoj pravnoj školi je rečeno da u ovom slučaju, kada se radi o sabahskim sunnetima, ne bi bilo ispravno da se ovi sunneti obavljaju sjedeći poput ostalih nafila. Ukoliko bi se izostavio sabah namaz u potpunosti, bilo bi potrebno i lijepo da se zajedno sa farz namazom, sabah namaza znači, obave i sabahski sunneti, da se oni nadoknade, odnosno da se nakaza učini, to jeste da se izvrši njihovo naklanjavanje. Naglašeno je također kod hanefijskih pravnika da je pokuđeno govoriti i razgovarati, obični razgovor imati, nakon što osvanimo, to jeste nakon što nastupi praskozorje, sve dok se ne klanja sabah namaz. Jer to je vrijeme kada dolaze, kada prisustvuju i meleki noći i meleki, odnosno meleci, dana. Oni se smjenjuju u tome trenutku, dolaze
na naše namaze prisustvuju, jer od Ebu Ubejde radijallahu anhu prenosi se da bi Abdullah ibn Abbas govorio da se smjenjuju čuvari iz reda Allahovih meleka, to jeste čuvari dana i noći, prilikom nastupanja praskozore, znači u samu zoru. Pa kaže on, ako hoćete, pročitajte i učite ove riječi koje govore o Kur'an al-Fajri, inne Kur'an al-Fajri kane mešhuda. I ti uči Kur'an jutrom, jer u istinu učenje Kur'ana jutrom je posvjedočeno. A šta je u stvari to posvjedočenje? Nego prisustvo meleka koji svjedoče učenju Kur'ana. Sljedeći pritvrđeni sunnet, sunne mu'ekkede ili sunen mu'ekkede, jeste da se prije podne namaza obavi 4 rekata. Jer se prenosi od Aiše radijallahu anha da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem klanjao stalno 4 rekata, ne bi ih nikada izostavljao prije zuhr, odnosno prije samog podnevskog namaza, kao što prenosi imam el-Buhari, kao što bilježi. A od Ummu Habibe radijallahu anha prenosi se da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko u jednom danu i jednoj noći bude klanjao 12 rekata, njemu će biti napravljena kuća u džennetu. Ovdje se misli 12 rekata na file. Pa je spomenuo 4 rekata prije podni namaza, 2 rekata poslije podni namaza, zatim 2 rekata poslije akšam namaza, 2 rekata poslije jacija namaza i 2 rekata prije sabah namaza. Ova predaja je vjerodostojna i prenosi je imam et-Tirmizi. Zatim 2 rekata, znači to je sljedeći sunnet mu'ekkede, 2 rekata poslije podnje namaza, zbog hadisa koji je evo sada malo čas spomenut od Ummu Habibe radijallahu anha. I također pohvalno je prema Hanefijskoj pravnoj školi da se tome dodaju još 2 kraća rekata. Jeste pohvalno, znači, klanjati još 2 rekata poslije ta 2 rekata na file, odnosno sunneta, kako se to naziva u ovoj terminologiji, koja je preuzeta od Turaka, sun sunneti. Poslije sun sunneta također pohvalno je klanjati još 2 rekata, jer Ummu Habiba, supruga vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da onaj ko bude stalno nastojao i bude obavljao 4 rekata prije podne namaza i 4 rekata poslije podne namaza, znači harume alejhin nar, njemu će džehennem biti zabranjen. To jeste, bit će mu zabranjeno da uđe u džehennem, a svako to od nas priželjke da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva od 3 džehennema. Ovu predaju prenosi imam Ebu Davud, to jeste bilježi je u svome sunenu. Zatim, u Hanefijskoj pravnoj školi navode se također i 4 rekata prije džume namaza, jer se prenosi od Ibn Abbas radijallahu anhuma da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem klanjao prije džume 4 rekata i da ne bi između tih 4 rekata pravio nikakva zastajanja, odnosno da ne bi to prekidao, kao što se prenosi u predaji kod Ibn Mađe. Zatim, 4 rekata poslije džume namaza, jer se prenosi od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada klanjate na filu, znači poslije džume namaza, ovdje se misli na one sunnete, klanjajte 4 rekata, a ako budete požurivali radi nečega, žurili, onda obavite 2 rekata u džamiji i 2 rekata kada se vratite. To jeste kada se vratite svojoj kući. Ovu predaju prenosi imam Ahmed u svome sunenu. Zatim, od pritvrđenih sunneta jesu i 2 rekata poslije akšam namaza.
I oni su po svojoj vrijednosti odmah poslije dva rekata sabahskog sunneta. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije izostavljao sabahske sunnete ni na putovanju, ni kada je bio kod kuće. Također, pohvalno što se tiče ova dva rekata, sunneta magriba, to jeste akšamskog namaza, ili sun sunneta, kako se zovu, pohvalno je da se oni malo odulje, za razliku od sabahskih sunneta, jer se prenosi od Ibn Abbas radijallahu anhuma da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi nešto duže učio na dva rekata poslije koje bi obavljao poslije akšamskog farza. Kaže, toliko bi klanjao da bi se već oni koji su bili u džamiji i razišli, odnosno izašli sa samoga akšamskog namaza. Ovu predaju prenosi imam Ebu Davud. Također prenosi se od Ibn Mesuda radijallahu anhu da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem učio na ova dva rekata akšamskog sunneta kul ja ejuhel kafirun i kul huvallahu, baš onako kako je učio i na sabahskom sunnetu. Prenosi ovu predaju, bilježi imam Ibn Mađe u svome sunnenu. I naravno imamo tu i dva rekata poslije jacije namaza, što je također jedan od pritvrđenih sunneta. Imamo sada one sunnete koji nisu pritvrđeni, to jeste nepritvrđeni sunneti. Oni su samo pohvalni, ali nisu tako pritvrđeni kao što su ovi sunneti koji smo prethodno spomenuli. Prije samoga ikindije namaza da se obave četiri rekata, jer se prenosi od Ibn Omera radijallahu anhu, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao neka se Allah smiluje čovjeku koji obavi četiri rekata prije obavljanja ikindijskog farza, to jeste četiri rekata ovih sunneta. Ovu predaju bilježi imam Tirmizi u svome sunenu. Zatim, u Hanefijskoj pravnoj školi također četiri rekata prije jacije. Zato što se u općenitom smislu navodi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao između svakoga ezana i ikameta postoji namaz. To jeste, rekao je da se može obaviti tu na fila namaz, pa je rekao to tri puta ponovio, pa je u trećem navratu rekao limen ša, onaj ko to želi da klanja, onaj ko to želi da čini. Prema predaji koju bilježi ima Muslim u svome sahihu. Pa su hanefijski učenjaci rekli da su pritvrđeni sunneti također, odnosno nepritvrđeni sunneti, također i oni sunneti koji se klanjaju između ezana i kameta u jacinskom vremenu. Također od Ajše radijallahu anha prenosi se da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem klanjao prije jacije namaza četiri rekata, to jeste prije farza jacije namaza četiri rekata, a zatim po sebi klanjao još četiri rekata, a zatim bi legao, kao što se prenosi u jednoj od hanefijskih knjiga, a to je knjiga Hašijetu Tahtavi ala Meraki al-Felah. Zatim, obaviti dva rekata poslije jacije namaza. Zijadeten alel mu'ekid, znači dva rekata poslije ona dva rekata sunneta koji se obave. I to je nepritvrđeni sunnet. Jer od Bera'a ibn Aziba radijallahu anhu prenosi se da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao ko klanja prije podnje namaza četiri rekata je poput onoga ko noć provede klanjajući, a ko ih klanja poslije jacija namaza, kao da je obavio i kao da ih je klanjao i kao da je zaslužio nagradu Lejletul Kadra. Znači, oko ove predaje postoji razilaženja
ona se navodi u Međme'u Zevaidu. Međutim, ovo je stav hanefijske škole da i ova dva rekata se mogu kao nepritvrđeni sunnet klanjati iza sunneta, odnosno u nekom širim smislu oni se ova dva rekata odnose na noćni namaz, odnosno na tahadžud. Zatim, obaviti šest rekata poslije akšam namaza, jer se prenosi od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: onaj koji poslije akšam namaza klanja četiri rekata, to jeste posle obavljenog farza, šest rekata i između njih ne bude ništa govorio, ne bude spominjao ništa ni ružno, to će mu se uzeti kao ibadet 12 godina. Ova predaja se navodi kod imama Tirmizije, također oko nje ima sporinja, ali to je zvanični stav hanefijske pravne škole. Također od Ammara ibn Asira radijallahu anhuma prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: onaj ko bude klanjao poslije akšam namaza šest rekata, njemu će biti oprošteni njegovi grijesi, makar ih bilo poput morske pjeni, i prenosi također to u Međma'u Zevaidu. I također od njega se prenosi poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: ko poslije akšam namaza bude klanjao šest rekata, on će biti upisan od onih koji su evabin, to jeste pokajnici Allahu subhanahu wa ta'ala, pa je proučio Allahu subhanahu wa ta'ala riječi: fa innahu kana lil evabine gafura, Allah subhanahu wa ta'ala onima koji se njemu vraćaju, to jeste njemu se kaju, on njima i oprašta. Kada se radi o pritvrđenim sunnetima, četvororekatnim pritvrđenim sunnetima, oni se obavljaju tako što se na prvome sjedinju prouči samo tešehud, a na drugom sjedinju se prouči i tešehud i oni salavati. Na njima se ne uči subhaneke, misli se na trećem rekatu ovih namaza, kao znači na farzovima, kada se radi o pritvrđenim četvororekatnim sunnetima. Kada se radi o pritvrđenim, odnosno nepritvrđenim četvororekatnim sunnetima, onda se oni prema odabranom mišljenju klanjaju dva po dva. Navodi se u hanefijskoj pravnoj školi da je mekruh klanjati više od zajedno četiri rekata u dnevnim namazima. Ili klanjati više od osam rekata noću sa jednom predajom selama. Kod imama Ebu Hanife bolje da se na file noćne klanjaju po četiri rekata. Bilo se znači radi ili o noćnim ili danjskim na filama. Znači, klanjaju se od jedan put po četiri rekata. Jer od Ebu Ejuba radijallahu anhu se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem klanjao prije podnje namaza četiri rekata, a kada bi sunce bilo u zenitu, znači ne bi između njih, između ta četiri rekata, nakon što bi znači sunce bilo u zenitu, to jeste bilo na polovini neba i prošlo polovinu neba, to jeste kada bi nastupilo podne, poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjajući ove namaze, odnosno klanjajući ove rekate, ova četiri rekata, ne bi između njih pravio nikakvu pauzu, niti bi ih razdvajao. Također, od Ajše radijallahu anha se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao u Ramazanu i mimo Ramazana samo 11 rekata. Ne bi više na to ništa dodavao. Pa kaže se u predaji da bi klanjao tako da su ti rekati i njegovi namaze bili lijepi. Nemojte pitati o njihovoj ljepoti i njihovoj dužini. Ovo predaju prenosim imam Nesai. Međutim, ono što se prenosi kod dva učenika Ebu Hanife, a to su Ebu Jusuf i Muhammed, oni kažu da je bolje noćne namaze, noćne nafile, klanjati
dva po dva rekata, za razliku od Ebu Hanife koji govori i danjski i noćni namazi, na file namaz, da se obavljaju po četiri rekata zajedno. Njegovi učenici kažu da je pohvalno obavljati dva po dva rekata kad se radi o noćnim namazima. A kad se radi o danjskim namazima, onda se slažu sa Ebu Hanifom i kažu da se obavljaju četiri rekata na file zajedno danju. Najbolje je prilikom obavljanja namaza i najpohvalnije duže stajati. Bilo se radi o noćnom ili danjskom namazu. To jeste da naši kijami budu duži, jer od imama Muhammeda, to jeste učenika Ebu Hanife, Muhammeda Šajbanija, prenosi se da je bolje klanjati više rekata nego dugo stajati na kijamu. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što se prenosi od Seubana radijallahu anhu, je rekao: "Alejke bi kethrati sujudi lillah." Ti mnogo čini seđdu Allahu subhanahu wa ta'ala. Ti nećeš učiniti ni jednu seđdu, a da te Allah subhanahu wa ta'ala neće s njome podići. To jeste da te neće podići za jedan stepen i od tebe odagnati, odnosno tebi oprostiti jedan grijeh. Ovu predaju prenosi imam Muslim. Sa ovim smo završili ovo naše predavanje koje se odnosi na file koji su sunneti. To jeste pritvrđeni sunneti i nepritvrđeni sunneti. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.